dan, dragi moji, dobrodošli u još jednu promenadu. Ide vikend, a boga mi, mi smo se potrudili da vam njega ulepšamo. Većini svakako hoćemo, iz prostog razloga zato što imamo zaista sjajne vesti. Jedan deo promenade biće vezan za zdravlje, odnosno za to kakve su nam navike, šta bi bilo dobro da promenimo, šta konzumiramo, da li smo mi ono što jedemo i sveta svata neka pitanja na koja ponekad i nemamo odgovor ne zato što nećemo da znamo već zato što to sve izbegavamo a već drugi deo emisije vić, biće vezan odnosno samo sam malo i pomešala, zavisi ko nam od gostiju prvi dođe e, biće jedna ekskluziva ako mene pitate e, upravo sam nešto čula uspeli smo da dovedemo gosta a tiče se kulturno umetničkog e, društva Abrašević. Šta se to dešava? Vi svi znate šta se proteklih dana pričalo po gradu. Mi smo rešili da saznamo sve iz prve ruke. U svakom slučaju, kroz ovih sati nešto vremena, naravno i u sporski doživljaj, imat ćete prilike zaista lepo da se provedete. Na sednici Skupštine grada odbornici su usvojili devetomesečni izveštaj o izvršenju budžeta. Načelnik Odeljenja za budžet i financije Željko Tabašević istakao je da su u odnosu na plan prihodi realizovani sa 59%, od januara je potrošeno 1,8 milijardi dinara budžetskih sredstava i 143 miliona i 400 hiljade iz ostalih izvora prihoda. Odbornici Gradskog parlamenta usvojili su i drugi rebalans budžeta gde su predviđena sredstvo u iznosu od 3 milijarde i 264 miliona dinara. Raspravljano je i o regionalnom višenamenskom hidrosistemu Stuborovni Kolubara, pretresu predloga zaključku o osvajanju druge izmene plana komunalne izgradnje i održavanje objekata komunalne infrastrukture u ovoj godini, pretres predloga izmene i dopune plana generalne regulacije Kolubara na pretres predloga o opštim pravilima kućnog reda u stambenim i stambeno-poslovnim zgradama na teritoriji grada Valjeva. Odbornici su razmatrali izveštaj o radu turističke organizacije Valjevo za period od januara do decembra prošle godine, kao i pretres predloga o osnivanju ustanove kulture Centar za negovanje tradicionalne kulture Abrašević Valjevo. Pretres predloga o stavljanju van snage odluke o sprovođenju javnog konkursa za izbor direktora javnog komunalnog preduzeća Vidrak i o predlogu rešenja o imenovanju vršioca dužnosti direktora javno komunalnog preduzeća Vidrak i javnog komunalnog preduzeća Polet U Valjevo je u 69. godini preminuo Slobodan Raković, nekadašnji novinar radio Valjeva, Televizije Beograd i privrednog pregleda. Osnovnu školu, gimnaziju i višu ekonomsku završio je u rodnom gradu, a absolvirao je na Prirodno-matematičkom fakultetu u Beogradu. Novinarsku karijeru počeo je 1972. godine, dopisnik Televizije Beograd bio je od 1977. do 2003. a dugo godina bio je urednik emisije Otvorena na Vojić Televiziji. Autor je brojnih televizijskih reportaža i putopisa, kao i desetak dokumentarnih filmova. Dobitnik je brojnih nagrada, među kojima su za životno delo udruženja novinara Srbije, nagrade Dimitrije Davidović grada Valjeva, septembarske povelje i više priznanja na međunarodnim i domaćim filmskim i TV festivalima u Zrenjaninu, Bačkoj Palanci, Koponiku, Somboru, Beogradu. Komemoracija povodom smrti Slobodana Rakovića održat će se u subotu od 11.30 minuta u Velikoj sali Skupštine grada, a sahrana na Novom groblju u 14.00. U toku je pešadijsko gađanje na poligonu strelišta Sedlar i izvodi se svakog radnog dana do 30. novembra u periodu od 7 do 22 sata. U toku izvođenja gađanja zabranjeno je kretanje, zadržavanje i boravak ljudi, motornih vozila i stočnih zapregada na deonici puta Male Bobije, Bobije, Kota 430. U vreme izvođenja gađana biće postavljeno obezbeđenje i neće dozvoljavati saobraćaj na navedenoj deonici puta, navodi se u obaveštenju Vojne pošte. U Velikoj sali Centra za kulturu u subotu o 13 časova održat će se festival plesa, igra i igra i u modernom i džez baletu. Organizator studio M najavio je učešće više od 500 plesača iz cele Srbije, među kojima će biti balerine koje uspešno nastupaju na evropskim i svetskim takmičenjima. Grad Valjevo će predstavljati 70 balerina. Kada je u pitanju sportski vikend, u subotu o 13.30 minuta radnički gorenje će u okviru zone Drina dočekati Osečinu. U 17. sati na studentu od Bojkaši van 0.14 gorenja dočekat će Jagodinu, dok će sad kasnije košarkaši metalca u hali sportova ugostiti ekipu Beovuka. U nedelju od 16.00 od Bojkašice Valjeva se u hali sportova sastaju sa gimnazijalcem iz Kraljeva, dok će sad vremena kasnije na studentu od Bojkašice Srbijanke 0.14 dočekati Ljiška. Niški Spartak. U 18 časovu u hali sportova rukometaši metalca će dočekati novi Beograd. Dragi moji, vraćamo se ponovo u studio. Dakle, ja sam već na početku otprilike rekla o čemu ćemo danas pričati u jednom delu promenade, ali hajde da se još jednom podsjetimo. Odjeknula je vez da Abrašević, odnosno da kulturno-umetničko društvo Abrašević više ne postoji. Međutim, mi ćemo u svakom slučaju da saznamo to iz prve ruke i da vidimo šta se to po gradu priča. Trenutno je i Skupština, dešavalo se nešto i tu po tom pitanju, a mi ćemo sada da vidimo šta tačno. Moje gošće danas je i Milena Urošević ispred Abraševića. Milena, dobar dan i dobro mi došla. Dobar dan, bolje vas našla. Evo da krenemo upravo, je li tako, kao što smo pomenuli, uh, bila je, a bio tema uh, gradske skupštine. Tako je, evo imate premijerno, uhvatili ste mu štuluk, <laughs> dobro. da upravo posle jedne istorijske odluke za Abrašević, posle 112 godina, odnosno postojenja 112 godina, jedan istorijski trenutak za kulturno-umetičko društvo Abrašević, Neću da pominjem priče šta se priča po gradu, sva šta se priča. Pomenut ću ono što jeste u Abraševiću, to je da Abrašević postoji 112 godina i da je po zakonu bio udruženje građana. Abrašević je nekada bio institucija u okviru Doma kulture, inicijativom Upravnog odbora i članova društva se došlo do toga da se osigura budućnost Abraševića. Kao smo i čuli na Skupštine, upravo je odlučeno i potvrđena naša želja da postanemo centar za negovanje tradicionalne kulture Abrašević. To je osiguranje udruženja po papirima da postane uh, uh, institucija koja će se nastaviti uh, istim putem financirati iz opštine, neće biti nikakvih kadrovskih promjena, neće biti zaposnenja, znači ono što je bio Abrašević nastavlja da radi, ali naravno uz zakonsku sigurnost i njevo u svoju budućnost, da će to sve biti kako treba, odnosno na sigurnim nogama za buduće Abraševićevice. Dakle, u suštini e, ništa se nije promenilo, ali se mnogo toga iz temelja promenilo. Kako dakle, ne? mnogo je veća zaštita jer svi znamo da se e, udruženje građana i tekako gase i to brzinom svetlosti, što se kaže. Tako je, grad je prepoznao e, kvalitet koji Abrašević nudi, da ga je potrebno sačuvati na ovaj način, da Abrašević kao opštinska da kažemo, institucija kulture, nosioci, kulture u ovom gradu. Svi mi znamo za uspehe koje prethodnih 112 godina pomenuću samo u ovoj godini. Znači imamo folklorni ansambl koji je imao pet ili šest sjajnih celovečernjih koncerta samo u ovoj kalendarskoj godini. Pomenuću, pomenuću i dramsku sekciju koja je ove godine sjajno odradila Abrofest sa pet predstava. Pomenuću maratonce koji su nedavno ponovo održani u Mionici, napunili centar Mionice. Pomenuću i hor, Abraševića koji je ove godine dobio, donio drugu nagradu, odnosno treće mesto gradu na 52. Mokrančevim danima. Pomenuću Narodni orkestar i sve one ljude koji su prošli kroz Abrašević, u krajnjem slučaju i jubilarni koncert 1. oktobra sjajnih a, Valjevaca, sjajnih Abraševićevaca koji vole Abrašević i sve ono što Abrašević jeste. Grad je prepoznao da to treba sačuvati. Hvala lokalnoj samoupravi, gradu Valjevu, što veruju u naš kvalitet i kvantitet koji nudimo ovom gradu, da budemo brend ovog grada što zaista Abrašević zaslužuje. Pomenuću još nešto da je od 1. oktobera krenuo ponovo sa radom Dečji hor i Omladinski hor, tako da dovoljno evo razloga da Abrašević bude institucija da kažem i hvala gradu što je podržao našu inicijativu i dao nam mogućnost da budemo na sigurnim nogama. A kad već pominjemo tu i birokratiju i sve ostalo, evo za one koji u, ne mogu baš da shvate u čemu je tu velika razlika. Od čega je sada zaštićena Brašević, konkretno? Pa zaštićen je bit će, da kažemo, zakonski finansiran. On jeste finansiran od strane, kako sam rekla, a Brašević je bio institucija. Promenom zakona ili čime već, ja to već neću ulaziti, nisam pravnik, niti sam ekonomista, a ta moć zakonska Braševića je, Braševića je oslabila pre neku deceniju. Nije bilo mogućnosti da postanemo institucija, da kažem sigurno, na sigurnim nogama da se bar finansiramo onako kako smo finansirani na zakonit način. Ovo je put da se to ostvari, evo upravo smo to doživjeli, izglasano je na Skupštini, tek sad sledi borba i da pokažemo još bolji kvalitet, da donosimo još više nagrada, da grad, da gradu opravdamo to što jesmo u budućnosti, da budemo što bolji. Kakav je taj dalji plan? Je li imate već nešto ili ćete malo uživati u ovome što se upravo događa? Ja, bit će mnogo promjena, bit će mnogo posla. I onako smo imali mnogo posla. U salama je konstantan rad, folklornoj, orkestarskoj, horskoj, a, dramskoj sekciji. Svi rade punom parom što, evo kako sam malo pre napomenula, programi i pokazuju i dokazuju. Decembar je ponovo, kažem, meseca Braševićeva, nekaj jubilarna, da kažemo, jubilarni mesec. Opus čitave godine. Prosim. Tako je. U sljedećoj godini već imamo nekih planova. Evo na nama je da budemo, da pružimo još više ovom gradu kulturnih, lepih događaja. Kako su reagovali ostali članovi? Verovatno se ova, je, ova vesti proširila nadalje. Pa znate šta, ljudi se bave svojim poslom. Ovo nije A, da kažemo, pitanje za ljude koji se bave u salama, orkestarskoj, folklornoj, horskoj, dramskoj, da brinu o ovome. Naravno, da neko shvata, neko ne shvata, ne moraju da shvate a, šta je to, ali svakako je ovo stabilizacija Abraševića, kažem, jedan istorijski trenutak. Ljudi, a, mogu reći ljudi koji su pre 30, 40, 50 i više godina ali pre 20 godina bili aktivni članovi shvataju šta je to jer su prošli i instituciju i udruženje i shvataju koliko je važno da institucija sada će se zvati Centar za negovanje tradicionalne kulture Abrašević i dalje će on postojati 112 godina, sljedeće godine, Bože zdravlja, 113 godina, znači ništa se menja, mi smo stabilizovali našu poziciju. Stvari. A kriteriju mi za to da li postoje? Da li neko društvo isto tako može da postane institucija ili, ipak ne, ili su ipak za to potrebne godine i iskustvo i doprinost društvu? Kako pa, to već Pa verovatno sve to što si rekla i ja nisam stručnjak za te stvari, samih 112 godina i sve ovo mislim da je dovoljno, ali naravno nije samo brojka bitna, mnogo je tu faktora drugih. Ne želim, mnogo bi, ostalo bi u emisiji dugo da o tome pričamo, ali svakodnevno, i vi smo vaši redovni gosti i pratite naša dešavanja, da kažemo, lepim stvarima ovaj grad kitimo i to treba da bude u budućnosti naš repar. Milena, hvala ti najlepše. Mi ćemo se svakako truditi i kao i do sada da pratimo sve ono što obraša. Hvala vama. I čestitke, to je to. Hvala. Dragi moji, dakle, čuli ste, ništa se nije promenilo, opet s druge strane, mnogo se toga promenilo. Dakle, svi idemo u tom cilju da postanemo stabilni, da nam što se kaže narodski niko ništa ne može, a Brašović je definitivno pokazao i to danas. Vi imate ekskluzivu. Idemo na kratku pauzu, a nakon toga se ponovo vidimo. Dragi moji, vraćamo se ponovo u studio. Dakle, početak nedelje zahteva i e, ozbiljne teme, ako mene pitate, a to je da zimski period donosi i onu negativnu svoju stranu, a to je nastanak prehlada, gripa, virusa, bakterije, svega onog ostalog. Navikli smo, nažalost, kaže statistika, da se odmah dovijamo uzimajući neke lekove na svoju ruku često, malo ukucamo na Google simptome ovoga i onoga i to lepo kupimo i mislimo da smo zdravi. Međutim, zdrave navike kreću još od malih nogu, a ako već pričamo o zdravlju i o imunitetu, med je zapravo na prvom mjestu. Danas sa mnom je i Aleksandar Radovanović, pčelar. Aleksandar, dobar dan i dobro mi došli ponovo. Dobro poštovanje, drago mi je da sam ponovo sa vama Evo da krenemo od samog početka, navika uzimanja meda, prvi, prvi korak ka zdravlju. Pa nažalost, Srbija je negde na dnu lestvice u Evropi po potrošnji meda, ali ovaj, nadam se da će uz vašu i našu ovaj, reklamu da, da, da uradimo nešto na tom planu. Med je nešto što treba da bude osnovna namirnica u, u kući svake porodice. To je bar moje viđenje. Ne zato što sam pčelar, nego sam ja postao pčelar zato što sam konzumirao med, planirao da ga svoje deci ovaj, uvrstim u redovnu ishranu i tako je počelo sa pčelarenjem. Kad već pričamo o tome, rekli ste, dakle, u svetu smo na zadnjoj lestvici, ali mora se reći da mi imamo možda i najzdraviji med. Pa ovo područje obiluje sa prvo zdravom prirodom, nije mnogo zagađeno kao što je zapadna Evropa. Drugo imamo mi te planinske vence koji su daleko od nekih velikih, da kažemo, magistrala ili, ili fabrika. Onda treća stvar, ovaj, po, samo područje Balkana ima ubedljivo najkvalitetniji bagrem, zato ga Evropa i ono traži i ne pita za cenu. Ima bagrema možda i u severnim delovima Mađarske, Ukrajine, Ne, ali nema taj kvalitet, nema tu aromu što je ovaj naš balkanski, da kažemo, e, Srbija, Bosna, delom Hrvatska ali i Bugarska. Taj pojas, znači, Balkana, je, Bagrem je neprekosnoven. I evo vaš ne, neki savjet kako se treba ponašati, odnosno kako se konzumira med, kad, u kojim količinama, Pa me dovoljna supena kašika recimo, ali svaki dan. To je neka, da kažemo, optimalna mera. Optimalna mera. Dovoljno je, ovaj, ništa ne treba pretarivati normalno. Ovaj, dovoljna je kafena kašika, ali je najidealnije med, sve mešavine sa, sa medom na bazi meda uzimati na prazan želudac jer to su prosti šećeri, tu u želudac posla ne, nikakvog posla nema, to je u tranzitu, kroz želudac ide direktno u tanko crevo, vrši se apsorpcija, za 15 minuta, vam je to malo ne u krvi. Zato je medij odličan kao energetski, da kažemo, ne, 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 da ne koriste one energetske napitke i hemiju, nego uzmite kašiku meda, zadržite to malo usnima i progutajte i za 15 minuta imat ćete mnogo veći efekt nego Red Bull. Tako je. E, između ostalog, pored, pored meda, tu nam je i saće, tu nam je i propolis. Pa, znači, jedan osnovni e, čelini proizvod, da kažemo, svi su bitni, ali u ovom prehladnom periodu propolis je a, zakon. To je prirodni antibiotik. Ubedljivo, ubedljivo najjači prirodni antibiotik. Pričamo o prirodnim stvarima. Znači, e, ja kad pričam svojim mušterijama, ja kažem, e, propolis na prvom mestu, puno praznih mesta, pa beli luk. Znači, kao antibiotik, antivirusno i antibakterijsko sredstvo u kombinaciji sa medom i polenom, polen samleti, pa mešati sa medom, može kafe na kašika polena u mlak topao čaj, nikad znači ali apsolutno nikad ne uvrelo, jer sve preko 48 stepeni umire znači ono dragoceno enzimi koji su nama najdragoceniji, oni će da da budu uništeni čajem, vrelom vodom ili znači u mlak topao čaj, kafe na kašika meda, kafe na kašika polena deseta kapi propolisa u preventivne svrhe ujutru na prazan želudac i Bog da vas vidi. Postoje oni ljudi koji kažu da im med ne prija? Pa znate kako ima normalno prirodno je da ima a, ovaj, negde do 4% populacije, bar tako statistika govori, a, je ovaj, alergično na med. Onda dosta ljudi je alergično na polen. Ima dosta ljudi koji, recimo kada je polen u pitanju, koji je prebogat B vitaminom, ribonukleinskom kiselinom, njega davati deci od dve godine pa dok smo živi. A nama muškarcima ovaj uz bundevino seme najjači prirodni preparat za, kad je u pitanju prostata. Znači kad dođemo u neke već problematične godine, 50-ak i nadalje, konzumirati ga redovno, može sa medom, može u kombinaciji med, polen i bundevino seme, i znači ne treba nikakvi hemijski preparati, samo redovna konzumacija. E, sad, zašto pominjem polen? Dosta ljudi kaže polen mu je ovaj, polen mu, alergičan je na polen. I ima ljudi koji su alergični i na polen kad ga konzumiraju u digestivni trakt. Ali dosta ljudi je alergično na polen koji leti znači putem disajnih organa, ali nije alergično ovaj, kad ga konzumira. Zato preporuka osobama koji imaju takvih problema, neka pokušaju. Neće sigurno ništa izgubiti. Ako se pokaže da su alergični i na ovaj drugi način, onda normalno treba da ga izbace iz upotrebe. Aco, kao neko ko važi za jednog od najboljih pčelara u, u, u ovom okrugu, vi ste primorani nekad i da zajedno putujete sa svojim pčelama, odnosno one su primorane da idu sa vama. Apsolutno. Hvala vam prvo za to. Ovaj, a, ja sam seleći pčelar, znači počeo sam 2001. godine posle kad, kad je Krušik razbijen gdje sam radio, podigao neki kredit i to uložio pčele malo ozbiljnije, a posle se to zaista zaozbiljilo. Ovaj, ali, verujte, bez selirbe ne, nema života. Nažalost, ova poremećaj u klimi, nekad su ljudi, na primjer, vrcali ovaj livatskog meda, pune košnice na, da nisu pomerali nigde. Sada je, sad je to sve ovaj, ispomerano i bagrem, ne, nekada je bagrem svake godine rađao dobro. Sad nekad ili mnogo rano krene topli dani pa onda se okiša u tom maju kad nam je veoma bitno, pamatite recimo 2014. ne ponovila se prošla godina, ova godina recimo bila sušna, izuzetno, e, ovaj, znači morate ih upošljavati, jer, nažalost, nigde na području Srbije ne imate e, područje gde, e, ovaj, gde imate pašu preko e, sve vreme, u, da kažemo od aprila pa do, do ovaj, tamo negde septembra, oktobra. Zato upošljavati pčele, jer zaluda luda stoje, pčela ima, kaže, jedna e, ovaj, e, narodna poslovica, kad bi se pčela obraćala pčelaru, ona bi mu rekla ne budi me rano, dok zimuje i dok odmara, ali kad me probudiš ne daj mi da zaspim. Što znači treba je forsirati na rad i pomagati joj normalno u, celo, u celoj stvari ovaj, raditi oko nje, jer pčeli se mora bar jednom sedmično otići, a kad je veliki broj pčela kao što je u moj slučaj, onda nema izlaženja iz pčelinjaka. Tako da sjelite ovaj, se redovno. Ja recimo idem prvo na na ovaj plodnju jabuke na Frušku goru, to je sa ljudima koji imaju voćnjake već neki dogovor već niz godina. Odatle ih vraćam na, u Nikince na vojni poligon ovaj, gdje ima izuzetno dosta repice, oni seju, ili negde oko Indije, ili čak sam išao sam na uljanu repicu, čak do Subotice zavisi od godine ko je koliko sejao, kakvo kako je vreme na tom području, što je isto veoma bitno, jer to je loman period aprila, kraj aprila, Onda idem na prvi bagrem ili na Cer u Čokešinu, to uz Savu, znači prvi bagrem u Srbiji, područje uz Dolinu Save, sve do Ušća Dirine i taj pojas iznad Uba, Tamnava, gde je to sudara. Nekad budem u Kožuaru, u našim ovdje mestima. Ove godine sam bio recimo u ovom, kako se zove, tu u Pambukovici, ovaj, E, a drugi bagrem selim u planinski deo u Pecku, u moje Sokolske planine. Dakle, non stop ste negdje na putu. Tako je. Posle toga ide Lipa, pa Suncokret, tako da to bi... Tako da ide redom. To moram da vas pitam. Šta mislite? Na tržištu se pojavljuje svašta. Već smo pričali o tome ne. o veštačkom medu, odnosno industrijskom medu. Šta mislite ne. o ovome što sada su prilike u Mislim, nije ni sada, nego pre par godina. Čokoladirani med, med s karamelom, med sa ovim. Pa je... Sve nešto što nema veze sa izvorima. Evo, ja sam čuo od jednog prijatelja koji je uzimao od mene med i kaže uzimao sam neki pekarski med tu negde kod nas u gradu ovaj, kaže pekarski med. Šta je med, pekarski med? Verujte, ne znam, ne mogu da... Možda je nešto što je predviđeno za kolače. Znači, eh, pazite, ali je kon, tako eh, koncipiran. To je zakonski u redu. Znači, možda je to neka slatkasta masa. Ne bih ja mogao vam reći, jer nisam se, verujte, ni trudio da se interesujem. Nije me zanimalo. Prevara je ako to piše prirodni med, bagremov med, a nešto je svašta. Ako je tamo neko napisao pekarski med, pa je dole napisao sastav, pa vi kao mušterija koja vodite o sebi računa i o svom zdravlju i o svom, ovaj, o taj med verovatno ima neku namenu, ali, ovaj, ali krstio ga je kao med da bi ga prodao. Znači, na području Srbije je dosta u zadnjih par godina, ovaj, je bilo to tih falsifikovanja od kukuruzne melase to je podloga za ratluke bombone čak su Tako sam čuo od kolega, znači nemojte me držati za reč, ne tvrdim ja, nego sam takve informacije čuo koliko su one tačne, ja ne znam. Takav isti taj bonbon, takozvani sirup, se uvozi direktno iz Kine čak, ovaj, pa se onda tu dodaju aromati, svašta čuda bogovi, da bi taj med imao aromu meda. Jer sad, ja kažem, ovaj... Čovjek, to sam pomenuo i prošli put kad sam gostao u emisiji. Sve do savesti. Čovjek, a to apsolutno, ali mušterija ka mušterija, čovjek mora da ima svog lekara i svog pčelara. Ko, ljude kojima veruje, koji, kojima, znači, u koji... Poverava sun, svoje zdravlje. Apsolutno, apsolutno. Acu, pored svih manifestacija na koje odlazite, koja je ona koja nas čeka? Pa sad, oko nove godine, recimo, konkretno meni, ovaj će biti malo duži period po 40 tak dana, mjesec dana podom nove godine u Beogradu, jer ja sam član tih udruženja starih zanata po Beogradu, svi se oni trude do tom periodu organizuju i to na dobrim elitnim mestima. Znaci biće čeka ljubina od 15. do 20. novembra pa do 15. januara. Ovaj ustarjučka ljubina, pardon, u čeka ljubina sam već prisutan, ali mislim sam na knez Mihajlovu. Ovaj mm -hmm. potražnim centrima, ovaj sve to bude, ovaj znači ja sam 85% moje prodaje se zasniva konkretno u Beogradu. Jer Beograd je najveće tržište i ono što je veoma bitno za nas pčelare, znači da imamo te stalne mušterije. Jer sad je veoma bitno biti i prisutan na tržištu kad vas mušterija pozove i pita gde imate, gde imate izložen med, da on može otići da kupi. Ako vas nema, on vas čas posla promeni. Ili, nažalost, odem u market. Joj, bože. Da, baš ste to lepo rekli. Aco, hvala vam najljepše što ste izvojili ponovo na vreme za našu emisiju. Ovo je po prvi put u drugoj sezoni. Ja se nadam da se vidimo ponovo dokom po... proleća. Svakako, svakako. Biće mi drago. Hvala Dragi pa. moji, dakle, kao što je moj gost i rekao, u životu morate da imate svog lekara i svog Čela lekara verovatno imate, a ovo drugo bi se trebali da pronađete. Ja jesam i zato i e, jesam zdrava. Tako da idemo sada na kratku pauzu, a nakon toga vidimo se ponovo. Protokol vikenda održan je treći po redu, sada već i tradicionalni, ali možemo slobodno tako reći, plivački miting Vojvoda Živojni Mišić pod Petničkim. Balonom, plivački klub Alis, posle petinca kupa koja ima dužu tradiciju, evo već treći put organizuje i zimski plivački miting. O tome i ostalim optimistima iz kluba razgovaram sa predsjednikom kluba, Branislavom Kovačevićem. Dobar dan i dobrodošli. hvala na pozivu. Kako ste zadovoljni kako je protikao treći miting Vojvode Živoji Mišiće? Pa zadovoljni smo u principu. Učestvovalo je 200 takmičara sa 8 klubova. A, a skoro polovinu toga su učinile naše djece, što je za nas veliki uspeh. Oko 90 članova kluba je nastupilo takmičarski, a još 15 članova najmlađe djece su nastupili u revijalnom delu, njih ne računamo u, u ovo što smo već rekli, u tih 200, ali su oni imali priliku da napare svoje plivačke takmičarske korake i da dobiju diplome za učešće na tom takmičenju i da, što se kaže, da budu motivisani za na trenizima za neka dalje takmičenja koji ih očekuju i koja će biti u skladu sa njihovim mogućnostima. Dok je za bolje plivače ovo bila jedna od prve forme za takmičenja koja nam slede, a jedno od tih takmičenja je već ovog vikenda, to je velika nagrada Zrenjanina, koja je praktično i najveći, najbolje organizovani miting u Srbiji čak, čak bih rekao ne samo u Srbiji, a, možda i u celom ovom regionu, na prostorima Bivše Jugoslavije. Praktično pandam tom mitingu je mladost u Zagrebu i, i Zrenjanin. Tako da sutra ćemo tu nastupiti sa sedam najboljih plivača kluba, što će također biti jedna veoma ozbiljna provera forme pred takmičenjem u januaru koja su, za koja ciljamo formu. Kako si zadovoljni nekim trendom rezultata vaših takmičara u ovim posljednjim takmičenjima? Pa, rezultati su u uzlaznoj putanji. Svi, od praktično od septembra mjeseca kada počinjem, kada to proglašavamo novom sezonom, takmičari su u punom treningu. Ne, ne mogu se očekivati znatna poboljšanja rezultata, ali neki lagani trend postoji. I sad već negde od nove godine očekujemo znatnije skokove u samim rezultatima i, i nadamo se uspe, uz, i uspehe ovaj, na regionalnim i državnim takmičnjima koje slede odmah posle nove godine. Sam broj takmičarja sa kojima ste izašli na vaš domaći miting govori da je neko članstvo, da tako kažemo, u nekom povećanju broja, ako se ne varam, čemu su naravno doprineli i ovi uslovi i pod balonama i reniju u tehničkoj školi. Pa ako je masovnost, uspjeh jednog kluba, onda je ovo najveći uspjeh od osnivanja kluba, jer ovo je a, najveći broj prijavljenih privača na jednom takmičenju koji smo imali od osnivanja kluba. A, svakako su tome doprinjeli i najbolji uslovi do sada koji imamo za treninga, to su i bazen, kako bazen u tehničkoj školi, tako i bazen pod balonom u petnici olimpijskih bazen na kome smo i leti i na kome samo praktično Uh, nastavljamo se treninzima i, i od jeseni tokom zime i na proleće. I to je ono što smo godinama u nas pričali da nam je nedostajalo za taj završni korak za ozbiljno učešće na olimpijskim igrama, a imali smo potencijalne kandidate za to. Ali to je praktično tada bilo nemoguće bez uh, mogućnosti da trenirate u 50-metarskom bazenu, jer kao što znate i olimpijske igre se plivaju u 50-metarskim bazenima. Ovo je sada neka generacija koja je počela da se bavi pl plivanjem praktično u, u tehničkoj školi i od koje tek treba očekivati te najbolje rezultate i možda da se neko od njih pojavi na tim velikim takmičenjima. Pa svakako, strategija kluba je uh, bazirana na 12-godišnjem periodu. Uh, mi smo ušli u bazen u tehničkoj školi koji je tada napravljen čini se 2011. godine, krajem 2011. godine. Tada smo napravili presek gde su najmlađi takmičari bili 2003. godine u to vreme, a praktično su to tada bili početnici. Njih je tada preuzeo sportski direktor kluba i najbolji trener kako u Valjevu, tako i u regionu, Vladimir Bošković. I oni su sada već evo prošli jedan četvrogodišnji ciklus. Neki od njih su i u, to, i u tom periodu bili dosta uspešni. Milica Ristić, Anđelija Domjanović, koje su i dobile nagrade grada Valjeva, odnosno Sportskog savjeza Valjeva. Uh, a tek sad u sljedećem četvrgodišnjem ciklusu uh, očekujemo od njih ozbiljne rezultate, je onda u ovom, od 8. do 12. godine tu se, kako sama teorija kaže, ali i pokazano je u praksi, očekuje održavanje visokog nivoa postignuća, odnosno rezultata koji se do tog perioda postignu budu jednog kvalitetnog senjorskog plivača, izuzetno dugi i komplikovan, pogotovo za Valjevo koji nije univerzitetski centar da se vi naravno sločavate sa odlaskom dece na fakultete čim završite srednju školu. Svakako, mi smo tu imali jedan projekat koji je delimično uspeo, za sada je on, da kažemo, u nekom stand-by režimu, ali koji ćemo mi svakako pokušati da oživimo ili na nivou Saveza, tada smo pokušali, kada smo praktično mi vodili Savez, i on je bio od interesa svim klubovima i gradovima koji su poput našeg i koji su praktično, da kažemo, osuđeni da, da ostaju bez plivača kada oni dođu u fazu visokih postignuća, a to je faza kada završavate srednju školu i kada praktično, ako želite da, da napredujete u akademskom smislu, morate otići iz Valjeva, pogotovo ako imate potencijal za a, neke ozbiljne fakultete. A, ideja je da tada bila da postoji trenažni nacionalni centar, to zahteva velika ulaganja kako Saveza i države u jedan bazen u Beogradu ili Novom Sadu, ali tada ideja bila da to bude u Beogradu, pošto to je teško ovaj, u tom periodu bilo da se uradi, dugoročno to ostaje plan, ali svakako ćemo to pokušati i u saradnji sa jednim od klubova u Beogradu, gde će naša deca ovaj, i tada takmičiti za plivač klub Valis i gde će raditi po programu uh, komi su, u kome su bili prethodnih 8 godina. Da bi se taj trend nastavio, mi morate biti praktično, kao što kažu, u toj filozofiji treninga i, i kasnije. Jer ako promenite ceo sistem treninga u tom periodu, to je veoma važno za bazični sport, vi praktično morate da provedete godinu dve na adaptaciju takvog trenažnog sistema. I, I radili smo i mi neke istraživanja i dokazali smo da preko 90% plivača u Srbiji u posljednjih 30 godina ili stagnira ili napušta uh, plivanje u toj fazi. Bićete angažovani, odnosno klubski resursi kako trener Radimir Bošković, tako i nekoliko vaše plivače i na jednom kampu za najtalentovaniji mladi plivače centralne Srbije. Svakako, to je nešto što smo mi pokrenuli još 2010. na, na nivou cele države. Uh, sada se to malo u izmenjenom obliku uh, i dalje primenjuje, uh, praktično po regionima a za naš region centralna Srbija, ali da kažemo to je i najveći region sa najviše gradova i, i klubova koji se prostire u pravcu jug-sever od Leskovca do recimo Šapca i od istoka ka zapad od Bora do Valjeva. Jedna je dosta velika teritorija i bit će dosta klubova, plevača, sigurno će biti i neko od naše dece, a rukovodilac kampa će biti Vladimir Bošković. Cilj kampa je edukativno-diagnostički. Znači da pokušamo da utječemo i na ostale trenere, na, na samu njihovu filozofiju treninga, ali i da kroz jedan sistem merenja i diagnostike ustanovimo gde su te neke slabe tačke kod određenih plivača, možda čak i, čak i klubova, i da ih unapredimo. Evo za kraj ovog današnjeg razgova ja se vratimo na bazu, o to što školska djeca gde se sprovodi jedan projekat na nivou grada preko vašeg kluba, to je e, praktično učešće školske djece iz valjskih osnovnih škola i jedan dodatni čas plivanja, nedelj. Tako je. E, mi smo dosta o tome govorili u vašoj emisiji, ranije dok taj projekat nije pokrenut, kako takva iskustva već postoje i ona su više decenijske čak u nekim gradovima, efekti su e, fantastični i sve to je doprinjelo da konačno od od jesena se taj projekat zaživi kod nas u gradu i tu smo veoma zahvalni a, gradskoj upravi koja je vidjela da, da, da je to jedna dobra stvar. A, I obuhvaćeno je 150 rodece iz tri osnovne škole a, koja posle svoje nastave u školi a, dolaze organizovano autobusom u Petnicu a, i gde imaju jedan školski čas fizičkog, a to je plivanje. I mi smo to nazvali plivanje u nastavi, projekat je počeo početno školske godine, prošle godine, u septembru i tada su to bili učenici drugog razreda osnovne škole, a sada, sada je to treći razred, ista deca. I evo, oni su i sad krenuli, radimo i već vidimo velike efekte, pogotovo iz razloga što su oni posle jesenjeg i prolećeg dela proveli leto na bazenu ili negdje na moru, još malo usavršili to, to što smo ih mi učili, Tako da praktično smo sigurni da sada ta deca kada bi u nekim okolnostima se našli u uvodenoj sredini, ne postoje šanse za neke nesretne slučaje. Što je osnovni uspeh tog projekta i samo održivost projekta, ali pre svega održivost projekta jer su oni prošli jedan bazičan sport u, kao u sklopu nastave fizičkog ospitanja u nižim razredima, što do sada nije bilo a pogotovo što nakon toga mogu da nastave se bave plivanjem vaterpolom ili da imaju jako dobru bazu za bilo koji drugi sport. Hvala vam na razgovoru, puno uspehu da im radim. Hvala vam. Eto, pošto mi se bila je to priča o plivanju u Valjevu. Posvećujemo često pažnju u tom sportu koji je jedan od bazičnih sportova i koji konačno u Valjevu ima određenu infrastrukturu koju može da isprati naporu ljudi iz plivačkog kluba Valis. Hvala vam na pažnji i ostanite dalje u spremu nadu. Dragi moji, stigli smo i do samog kraja. Videli ste da je sam koncept današnje emisije bio malo drugačiji, tako da će i ova odjava biti drugačija. Nismo u mogućnosti da pustimo tweetove, ali naravno neka se to nakupi za sljedeću nedelju. Vi ste svesni toga da je skupština uh, je traje i da je probila termine, tako da ćemo mi ovog puta pročitati otprilike samo uh, stare, zaboravljene reči. Bogu hvala, bit će uh, Twitteraši mogu da sačekaju, a toliko su aktivni da možemo da ih puštamo, što se kaže, do, do preko sutra. Uh, ja sam izvojila šest reči kao što ste i navikli. Dakle, prva reč je kad nešto hoćemo da otmemo, ugrabimo na brzinu i onda uh, smo naši reč grapsti. Nemoj da grapšćeš sa stola pi, piše tamo rečenica baka kaže ne, nemoj ovo nemoj ono tako da ugrabiti uh, znate šta znači nakon toga da se vratimo opet na bake kada uh, pokazujem sigurno ste imali takvu situaciju da baka nekih možda 60, 70, 80 godina, pokazujete joj mobil telefon i ona kaže joj šta ti je to, nemoj da mi daješ to čereslo, dakle čereslo ili ne neki tehnički komad, mašina, tako da čereslo koristimo u svakom trenutku. Nakon toga imamo reč zabit. Uh, a u Bože gdje živiš, kakva ti je ovo zabi. To je ono, znate, za sedam gora i za sedam mora. Do duše, kakvo je vreme došlo, da su svi navikli da idu po pravini, njima je i malo uz brdica zabit, tako da to je to. To su oni što iz kruga dvojke. E sada, nakon toga idemo na onu moderniju varijantu, odnosno uh, reči. Um, Kada kažemo da je, na primjer, imamo građanski sektor, mi ćemo reći građanski sektor. Međutim, mnogo zbiljnije kažu neki, zvuči kada se kaže civilni sektor, dakle, civili i ta reč se koristi, tako da eto, ne moram mnogo o tome da objašnjavam. Nakon toga, našla sam zanimljivu reč koja se koristi i tekako. Mnogi, pogotovo poznate ličnosti, uslovno rečeno pate od toga, a to je egosurfing. Egosurfing predstavlja, to je ono kad tražite, ukucate svoje ime i prezime na netu i onda tražite ovaj, podatke, dakle tražite sobstvene podatke na internetu, dakle, tako da imamo taj izraz ego, ego surfing. I nakon toga malo turcizama, dakle svi koristimo u nekom trenutku da kažemo baš ti je ovo lepo, jok ja to nikad ne radim, dakle baš jok ima toga koliko god hoćete. Tako dakle, da, dragi moji, to je bilo to što smo pripremili za ovu, uh, slobodno možemo reći, vikend, emisiju. Meni ostaje samo da vam prože, proželim lep dan koliko god može, a ako mene pitate, ovo ovaj je dan kada ne treba izlaziti iz kuće i samo se onako zavući u toplo i gledati VTV.